Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Cijenjeni sugrađani, dragi vjernici, koristim priliku da u svoje ime Međlisa Islamske zajednice Bugojno svim muslimanima i svim našim sugrađanima čestitam i mubareć lešem Mubarek dane Kurban Bajrama. Riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun. Kurban Bajram svakako je u znaku dva velika ibadeta koja obavljamo. Jedan koji obavljaju naše hađije na časnim mjestima u Haremu Mekke i Medine i poslu ili ibadetu kojeg mi obavljamo kod svojih kuća, žrtvujući naše kurbane i klanjajući Bajram namaz i zajedno i jedni i drugi činjeći dovu da nam Allah ukabuli našu žrtvu i da nam Allah ukabuli i u sevab upiše ibadete koje činimo u ovom mubarek danu. Čestiti i poštovani vjernici, pozivam vas da u danima Bajrama podijelite radost sa svojim najbližim, sa članovima svojih porodica, sa rodbinom, sa prijateljima, ali i sa onim najugroženijim kategorijama u našem stanovništvu. Obradujte one koji su tužni, obradujte one koji su uplakani, izmamite radost onima koji su najmlađi, poštujmo naše starije, obiđimo naše mezarluke, sjetimo se onih koji su otišli prije nas, i svi zajedno činimo dovu da nam Allah uljepša ove mubarek dane. Sa dovom da vam ovaj Bajram svima vama donese radost u srcu, porodici, a da našoj široj zajednici i našoj državi donese prosperitet, puno novih radnih mjesta, puno rada od svoj, i zarade od svojih ruku. Još jednom Bajram Šerif Mubarek Olsun.